إن الحمد لله نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وكشف الله تعالى به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، nema sumnje da islam vodi brigu o djeci, posebno o njihovom odgoju. Kako prije rođenja, tako i poslije rođenja. I to nam, na to nam jasno ukazuje hadis poslanika sallallahu alejhi ve selleme, koga bilježi ima Muslim od Džabira i zabilježen je u dva sahiha, kod znači Muslima i kod Buharije od Ebu Hurajre, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao: ženu udaju četiri stvari. Udaje je ljepota, porijeklo, bogatstvo i vjera. Pa ti uzmi onu koja ima vjeru. Zašto je poslanik sallallahu alejhi ve selleme ovdje posebno akcenat stavio na vjeru? Jednostavno iz razloga što ljudi nisu nemarni kada su u pitanju one tri druge osobine. Svako gleda kakva je ljepota, i je li bogata, je li iz ugledne porodice. U tome niko nije podbacio. Nego gdje ljudi prave grešku i kiks? Kod vjere. Pa je zbog toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem posebno ovdje naglasio vjeru. Jer ako se uz vjeru nađu i ova tri svojstva, pa to je nuru nana nur. To je znači svjetlo sa svjetlom. Pa je islam posvetio, znači, djeci pažnju prije nego što dođu na ovaj svijet i nakon njihovog dolaska na njega. Pa čovjek prilikom odnosa sa svojom suprugom prouči dovu. Bismillah, u ime Allaha, Allahume dženibne šeitan, o dženibi šeitane ma razaktana. Sačuvaj nas šeitana i sačuvaj šeitana i sačuvaj od šeitana ono čime nas obskrbiš. Pa nakon toga dovi kao što su dovili poslanici: Rabbi habli min ladunke zurrijeten tajjibe, gospodaru moj podari mi od sebe plemenit i časan porod. Rabbena heblena min ezvađina wa zurrijatina kurrate a'jun vođa'na li muttaqina imama. Gospodaru naš, podari nama u našim porodicama i u našem porodu ono što će biti sreća očiju naših, i učini nas predvodnicima bogobojazni. Kada žena zatrudni, nije joj dozvoljeno ni u kom slučaju da pobaci plod samovoljno. Ako to učini, učinila je veliki grijeh. Bileže Buharija i Muslim od Ebu Hurere da su se posvađale dvije žene iz plemena Uzeir. Pa je jedna pogodila drugu kamenom i ubila je. Pa je tako ubila i ono što je bilo u njenoj utrobi. Pa kada su došli poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, presudio je da se za dijete plati gurre.
a da se za ženu plati dija. Pa su platili gurru koja je bila 50 dinara. To je desetina ušur od dije za ženu koju su trebali plati akile. Akile to su bližnji sa strane oca koji plaćaju šta? Diju za ženu koja je ubijena. Za ženu koja je ubijena. A neka ulema kaže da je ta gurra da bila 5%, pola ušura. Tu se znači razileze. U svakom slučaju, znači, plaćeno je i za dijete koje je bilo u utrobi, i za koga? I za, znači, i za ženu. Ovaj se hadis, Allah ne bude znao, odnosi da je žena bacila kamen manji koji nije željela da je ubije. Možda željela da je povrijedi, sveče tome, ali ne da je ubije. Jer namjerno ubijstvo tada, znači, biva se vršen kisas ili osveta. Pa imate ubijstvo u šarijetu namjerno i nenamjerno. Pa za namjerno ide osveta, osim ako oprosti šta? Porodica ubijeno. A za nenamjerno nema osvete. Imate jednu treću vrstu koja spominju neki islamski učenjaci, između ostali imam el-Hejtem i drugi, katlu šibhi amed. A ubijstvo koje liči namjerno. Nije namjerno, ali liči namjernom ubijstvu. Nešto između namjernog i nenamjernog ubijstva. Kako? Naprimjer, čovjek radi određenu stvar i zna da nekoga može time ubiti. Nema namjeru, ali radi i zna da može i desi se. To je ubijstvo koje liči namjerno. Naprimjer, čovjek iziđe i vatrenim oružjem puca kroz prozor, a zna da se oko njega, da je urbana zona na svojem mjestu i da uvijek može, znači, da pogodi nekoga i da neko bude usmrćen. I ako se desi, to nije namjerno ubistvo, nego je šta? Ubistvo koje liči namjernom ubistvu. To je bilo Allahu ta'ala u ome slučaju. Ili da je bilo, da kažem, eventualno nenamjerno ubistvo. I došla je kod imama Ebu Davuda i Nesaije od Burejde ibn Husajna radijallahu anhu, da je žena uzela jedna žena da je uzela kamen i bacala na drugu ženu ovako sa prsta. Hadf, što se zove, jel? Sa prsta, kao utegne ga unazad, kao parabolu napravi i onda pusti. Pa je tako kamen udario, i zada je bio veći, i u stomak. I tako usmrtio dijete. Pa je poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, presudio da se da 500 ovaca. 500 ovaca za to dijete, i kaže šejh Albani da ova predaja je vjerodostojna. Kaže Ibn Kudame, kada bi žena popila određeni lijek i nakon toga pobacila zbog tog lijeka, morala bi platiti gurru, ovu koju smo spomenuli da je to desetina ili pola desetine od onoga što se plaća za odraslu osobu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio, kako je došlo u Muslimovom sahihu i kod Ebu Davuda, a slično tome i kod Buharije, ubijstvo određenih zmija koje dolaze u kuću, iako kućne zmije od njih se traži da iziđu, naredio je ubijstvo takvih zmija, kaže, jer one oslepljuju čovjeka kada pogleda u njih, i kaže, žena koja je trudna kada pogleda u njih, iz tog momenta pobaci svoj plod. Pa je naredio ubijstvo tih šta? Zmija, zbog prava djeteta. Čuvajući šta? Pravo i hak koje ima dijete u islamu. Ako je zabranjeno ubiti plod koji je u utrobi majke, onda je dijete preče da bude zabranjeno ubiti. Uzvišeni Allah te barake od tela kaže: وَلَا تَقْتُلُوا اَوْلَادَكُمْ خَشْيَتَ اِمْلَاقُ نَحْنُ نَرْزُقُهُمْ وَإِيَّاكُمْ. Ovaj ajet u suri Al-Isra. Kaže uzvišeni Allah, dobro pazite, kaže: nemojte ubijati svoju djecu iz straha od siromaštva. Mi obskrbljujemo njih i vas. Inna qatlahum kana khitan kabir. Zaista je njihovo ubijstvo veliki grijeh. U redu. U ajetu u suri Al-An'am kaže uzvišeni Allah te barek tala: wala taqtulu auladakum min imlaq.
Nahnu narzukukum wa iyyakum. Nemojte, kaže, ubijati svoju djecu od iz siromaštva. Mi obskrbljujemo vas i njih. U prvom ajetu kaže, mi obskrbljujemo njih i vas. A u drugom kaže, mi obskrbljujemo vas i njih. Kakva je razlika? U prvom ajetu, kada je spomenuto, nemojte ubijati svoju djecu od straha i siromaštva. Ovdje čovjek je li siromašan? Nije. Nego se boji čega? Siromaštva. On nije siromašan, nego se boji siromaštva, pa zbog toga ubije dijete. Pa kaže uzvišeni Allah, mi obskrbljujemo njih, koga? Djecu i vas. Pa je stavio obskrbu djece prije čega? Prije roditelja. No međutim, u drugom ajetu kaže, nemojte ubijeti svoju djecu iz siromaštva. Siromaštvo se šta već desilo. Kaže, mi obskrbljujemo vas i njih. Pa je obskrbu ovdje roditelja stavio prije čega? Djece. Kaže uzvišeni Allah, te barake o te ala, nemojte ih ubijeti, jer ima i za vas i za njih obskrba. Pa je obskrbu roditelja stavio prije djece, zato što su ih ubijali, su se bojali za svoju šta? Obskrbu svojite, evo vam obskrba. Ofis se maje risku kumu matu adun, a vaša obskrba je na nebesima. Evo jak čudan ajet, obskrba na nebesima. Iako mi uzmemo obskrbu iz trgovina, iz banki koji ide po platu i tako dalje, i radom svojim, međutim uzvišeni kaže da je na nebesima. Jer da je rekao da je na zemlji, čovjek bi po cijelo večer strahovao, možda ne mogao spavati, da će mu neko ujutru uzeti njegovu obskrbu i neće naći. Ne, nego je na nebesima. Znači, gore je zapisan i ne može ti je niko uzeti. Nemojte ih ubijati, znači, bilo iz straha od siromaštva, da se osiromašiti, niti da ih ubijate nakon siromaštva, pa mi obskrbljujemo i njih i vas. Takav je kuranski jezik, znači svaka riječ, iako da ih zamijenimo, ne bi se promijenilo značenje. Ali stilistika Kur'ana je takva, jer ono opće i globalno značenje se ne promijenilo. Ali znači, tako svaka riječ u Kur'anu dolazi na svom mjestu i ima svoje značenje. I to je ono što je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da se razmišlja o Kur'anu, da se ne uči Kur'an kao što se uče dnevne novine. Bilježe Buhari i Muslim od Ibnu Mesauda radijallahu anhu, kaže, upitao sam poslanika sallallahu alejhi ve selleme, Allahu poslaniće, koji je to najveći grijeh kod Allaha? Pa je rekao Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme, en teđa'ale lillahi niddan wa huwa khalaqak. Da Allahu pripišeš druga, a on te stvorio. Da mu širk učiniš, to je najteži grijeh. Kaže Allahu poslaniće, to je zaista nešto veliko. A šta je nakon toga najteži grijeh? Pa je rekao Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme, da ubiješ svoje dijete bojeći se da će jesti s tobom, sa iste sofre. Potvrda čemu? Ajetima koje smo spomenuli. Da ga ubiješ iz straha od siromaštva. Pa je upitao Allahu poslaniće, a koji je nakon toga, kaže, da učiniš nemoral sa ženom svoga komši. I došli su brojni hadisi kod Buharije i kod Muslima da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio da se ubijaju djeca u ratu. U ratu, neprijateljska djeca da se, znači, ne smiju ubijeti. I došlo je kod imama Ahmeda ibn Hibana i Tabaranija sa vjerodostojnim lancem prenosilaca da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednog dana poslao vojsku. Pa su u ratu ubijali i ubili su i djece. Pa kad je to čuo poslanik, sa osnovim rekao, a je za se djecu ubijem, pa kaže o sami Allahom poslaniče, mušička djeca, u čemu je problem? Pa im poslanik, sa osnovim, odgovara odgovorom nakon koga im zatvara sva vrata komentara i priče. Pa kaže, sa osnovim, a zar kaže vaši najbolji vi niste osim mušička djeca? A, ti Omare, zar nisi mušičko dijete? I ti, zar niste vi mušička djeca? Jesmo. Pa kaže, oni su mušička djeca. Ako je mušičko dijete, otkud znaš da neće biti sutra najbolji muslima? Pa je Resulullah sa osam zabranio, znači, da se ubijaju djeca, tamam bila i mušička. Uvidel me u udetu suilet, bijeji den bin kutilet. I kada djevojčica koja je živa, ukopana, bude pitala sudnjem danu zbog kog sam grijeha ukopana. Kod Arapa je bilo to vrijeme sramota da žensko, da se rodi žensko, bojeći se čega? Da ne bi činilo nemoral. Pazite, Arapi, mušrici koji su kipovima na seždu padali, ubijali su žensku djecu bojeći se da ne učine nemoral.
ta ženska djeca. Zbog toga su je ubijali. Tako mi Allaha imali su nekih moralnih vrijednosti više nego danas mnogi koji se bucaju prsa da su muslimani. A koji dozvole svoje djeci da se vraćaju u jutarnje sate jedva da nađu kuću. Pa bi žena otišla u pustinju, ispod drveta sjela kad bi došlo vrijeme poroda, iskopala rupu i čekala. Ako rodi dijete, sva sretna, radosna, sa osmijehom vraća se kući. A ako bi bila žensko, odmah bi ih je bacila u tu rupu i zatrpala je zemlju. Znači, tako su postupali prema djeci. Došao kod imama Nesaje i kod Ibnu Mađe sa ispravnim lancem prenosilaca od Tarika Ibnu Al-Muharibija da je poslanik s.a.v. rekao: La teđni umun ala valed, neće dijete nositi grijehe svoje majke. Vala teziretu, vala teziretu, vaziretu, vizire uhra. Neće, znači, ni jedna duša nositi grije nikoga. Vala teziru, vaziretun, vizire uhra. Neće niko ničiji grije nositi. Neće niko ničiji grije nositi. Kada je došla ona žena koja se zove Al-Ghamidije, poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da mu prizna za nemoral, da izvrši nad njom kaznu šerijatsku, kamenovanja, pa je rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem: čekaj do poroda. Pa kad se porodila, došla je pa kaže poslaniku sallallahu alejhi ve sellem: nećemo je kamenovati, a ostaviti njeno dijete malo da ga nema ko dojiti. Nećemo to uraditi. Pa je jedan od Ensarija ustao i rekao: Allahu poslaniče, što se tiče dojenja, kaže, ja se obavezujem na to. Ja ću naći dojidu, ja ću je platiti. Pa je poslanik sa osrme naredio da se kamenuje. Pogledajte prava. Kazna se šerijatska ne izvršava zbog djeteta. Neko je u utrobi majke, nego dijete koje je rođeno, no međutim nema ko da ga doji. Pa je nakon toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem ostavio je, znači, dok nije došao Ensarija koji je prihvatio dojenje, odnosno da on nađe dojilju da je plaća. Žena ako je trudna, neće se izvršiti bičevanje nad njom isto tako. Kamenovanje neće svakako. Bičevanje neće ni bičevanje, po konsensusu islamskih učenjaka, bez razilaženja, nego se čeka, znači da, čeka se da rodi. Tako spominje imam Enelovi. Žena kada umre, a u stomaku dijete koje se može spasti, obaveza je da se, znači, hiruškim jednim zahvatom u današnje vrijeme, otvori njen stomak i da se izvadi i spasi se dijete. To je obaveza radi riječi Allaha tebarake wa ta'ala: ومن احياها فكانما احيا الناس جميعا. U ajetu mine žezalike ketebna ala bene Israila, jel, do kraja ajeta, pa se kaže u njemu omen ahjaha, ako jednu dušu spasi, fekeannama ahja nase džemijan, kao da je sve ljude na zemlji spasio. Kao da je sve ljude na zemlji spasio. Islamski učenjaci se razilaze kada žena preseli, žena kršćanka, udala se za muslimana i trudna, i preseli ona sa djetetom u utrobi. Gdje će se ukopati? Ne možemo ukopati u kršćanskom mezari radi koga? Radi djeteta. A ne možemo ukopati među muslimane radi nje. Šta ćemo sa njom uraditi? Pa je tu razilaženje. Kažu islamski učenjaci, i ovo je stav imama Ibn Hazma, imama Neulija, i odabrao ga je šehhul islam Ibn Tejmije, Ibn Kajim, da takva žena ukopava se između dva mezara. Ni u jedno, ni u drugo. A neki učenjaci kažu, lijepo bi bilo ako postoji takvi slučajeva da se njima napravi posebno mezarje. Za takvu skupinu da se napravi šta? Posebno mezarje. Gdje će se ukopavati? Ukopava se između šta? Muslimanskog i muslimanskog mezarja. Žena
okreće se ta kršćanka leđima prema kibli. Ha, leđima, ne licem, prednjim djelom tijela, nego leđima prema kibli, pa tako njeno dijete utrobi bude okrenuto sa prednjim djelom prema kibli, sa lica. Je li u redu? Dijete je naopačke, znači. I ako su njena leđa prema kibli, onda je dijete sa prednjim djelom okrenuto prema kibli. I tako, znači, upotpunjene, znači, sunnet je da dijete biva okrenuto prema kibli. No, međutim, prenosi se od Omara radijallahu anhu sa slabim lancem prenosilaca, kaže, ne ukopava se u muslimanskom mezaru od djeteta. Kaže, neće dijete biti zijećeno sa ničim, već se ukopava među muslimane. Ovo je mišljenje odabrao ima Mahmed, samo kaže, u jednom uglu, negdje u zavlačku muslimanskog mezara. No, međutim, Allah najbolje zna da je prvo, pošto je Omarova predaja daif slaba, a da je ovo drugo mišljenje jače, odnosno bliže je ciljenima šarijata, a uzvišen je Allah najbolje zna. No, međutim, pogledajte koliko islam vodi, znači, brigu o tom djetetu koje utrobi majke, iako mu je majka nevjernica. Isto tako, dijete, za njega su vezani brojni propisi, dok je u majčinoj utrobi. I kada bismo željeli da spominjemo sve propise koji se tiču djeteta dok je u utrobi, to bi uzelo sigurno jednu isto tako seriju predavanja. A nakon rođenja, svakako da su propisi još brojniji. Pa na primjer, propis akike ima brojne propise. Ima Mahmed kada je upitano o čovjeku koji nema para da napravi akiku. Kaže, šta misliš o čovjeku koji bi ošao i pozajmio pare da napravi akiku? Kaže, molim Allaha da mu to nadoknadi, kaže, oživio je sunnet. Pa nije vidio čak smetnje ni da se čovjek zaduži da napravi šta? Da napravi akiku djetetu. Da zakolje, znači za muško dijete dvije, a za žensko dijete jednu ovcu, jeli, žrtvu da prenese kako je došlo u hadisu kod Ajše, kod Buhari i kod muslima, kod Ajše. No, međutim, došlo je kod Ebu Davuda sa lancem prenosilaca oko koga postoji spor, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zaklao Hasanu i Huseinu kepšen, jednu. Znači, svakom šta po jednu. Tako je došlo kod Ebu Davuda u sunenu. A ista ta predaja, ovo govorim zato što sam čuo, neke kažu može se za muško dijete jedna zaklati. Pa da vidimo te riječi, kakve su na vagi šarijata. Ta ista predaja koja se navodi kod Ebu Davuda, jedna, došla je kod Ebu Šejha i došla je kod imama Nesaije riječima kepšeni, dvije. A jedna i druga je predaja od Ibna Abasa. Jako bitno da je jedna i druga predaja od Ibna Abasa. Ova druga je potpuno vjerodostojna, nema smetnje, kepšeni, dvije, a prva gdje je jedna, oko nje se spore učenjaci. Pa kaže Ibn Ebi Hatim da je ona mursel. Dobro. Šta je mursel u šarijetu? Mursel. Kada kaže tabiin, rekao je poslanik. U redu. Pa izbaci koga? Izbaci ashaba, iz lanca prenosilaca. Ibn Ebi Hatim kaže da je ovaj hadis mursel. Jel u redu? A je li spomenut Ibn Abbas? Jest. U lancu kaže da je od Ibn Abbas. Kako onda može biti mursel? Prijašnji učenjaci, stara ulema hadisa, kada su govorili kao Ibn Medini, Imam Ahmed, Buharija, Darekutni i drugi, kada su govorili o murselu, oni kažu, smatrali su murselom lanac koji je prekinut. Ha. Imam Ebu Davud je zabilježio u svome sunenu hadis. Kaže ovako. Kaže Ebu Davud. Pričao nam Jakub ibn Kjab i Muammer ibn al-Fadl. Od El-Walida, od Sa'ida ibn Bešira, od Katade, od Halida ibn Durejka, od Ajše, da je Esma radijallahu ta'ala anha ušla kod poslanika, sallallahu sallam, u prozirnoj odjeći. Pa kada je vidio, okrenuo je glavu u stranu i rekao joj, o Esma, žena kada napuni punoljestvo, od njenog tijela se ne smije vidjeti ništa osim ovoga i ovoga, pa je pokazala na svoje lice i na svoje šake. Ovaj hadis je zabilježio Ebu Davud u svome sunenu i nakon što ga je zabilježio kaže ovako: "Wa hadha mursalun Khalidun
lem yudrik Aisha radijallahu anha. Kaže, ovaj hadis je mursel, jer Halid nije doživio Aisha. U redu, Aisha je spomenuta u lancu, tako, nije izbacio koga? Ashaba. Ali opet kaže Ebu Davud da je hadis šta? Da je mursel. Pa oni kada su govorili da je hadis mursel, smatrali su znači da je, može biti i da je ashab izbačen i da ima prekinut lanac prenosilaca. Ovaj hadis znači je šta? Prekinut između Halida i Ajše. Halid ibn Durejk nije doživio koga? Ajše, majke vjernika. I ovaj hadis ima druge mahane. Ko prenosi od Halida? Prenosi Katade. Katade ibn Dijame es Sedusi, koji je bio obmanjivač. A prenosi u formi od, pa se ne može prihvatiti. A od Halida prenosi ko? Sa'id ibn Bešir, koji je bio daif. A od Sa'ida ibn Bešira prenosi ko? El-Walid ibn Muslim, koji je bio obmanjivač najgore vrste obmanjivanja, tedli su tesvije. Pa tako da je hadis, znači, potpuno slab. Znači, nije vjerodostojan. Ne zanima nas hadis kao hadis, nas zanima ovdje više riječi wahada mursal. Šta je rekao ibn Behatim? Da je hadis mursal, da je slab. A imamo hadis kod Nesaji, kod Ebu Šejha, gdje se kaže kepšejni, kepšejni, dvije, dvije. I zato kaže Ibn Hadžer u devetom tomu u svome dijelu Fethul Bari, kaže hadis koji je došao da se kolje jedna ovca ne može nikako biti snaga pred mutevatir predajama gdje se spominju dvije za muško dijete. Jel u redu? Tako da znači, riječi da kažemo da se može za muško dijete zaklati jedna ovca nisu ispravne i stav većine, izrazite većine islamskih učenjaka jeste da za muško dijete idu dvije. Potom se obrije njegova glava i da se u težini koliko je kosa, težina kose je da se sadake u zlato ili srebru, a zlato je, a srebro je bolje. Nije bolje od zlata, nego je bolje da se da ovdje kao sadaka. U toj, jeli, protuvrijednosti. U džahilijetu su djetetu, kada bi brijali glavu, mazali bi glavu sa krvlju od žrtve koju su primjeli. Pa je poslanik s.a.v. dokinuo ovaj paganski običaj, rekao, kaže, namažite njegovu glavu zataranom mirisom. Pa je sunnet da se nakon brijanja glave namaže glava mirisom, glava znači djeteta. Učenje je zana na desno uho. Tu je došao hadis Ebu Rafije, da je poslanik s.a.v. poučio ezan Hasanu na desno uho i bileže ovaj hadis Tirmizi i Imam Ahmed i Hakim i kažu Tirmizi i Hakim da je hadis šta? Vjerodostojan. Učenje hadisa, kaže Tirmizi i Hakim da je hadis vjerodostojan. Ovo su dva velika imama, ali da vidimo zaista je li hadis vjerodostojan, učenju je zana. Kaže Imam Zehebi u svojim opaskama na Mustedrek imama Hakima, kada je spomenuo ovaj hadis, kaže Asimun do'if, kaže Asima su ocijenili slabim. Ko je Asim? To je Asim ibn Ubejdillah, ibn Asim ibn Omar ibn Khattab. Njemu je Omar ibn Khattab pradjed. Asim. Kaže, on je slab. I tako kaže Imam el-Munziri. I kažu za Asima ibn Ubejdillaha da je slab. Kazali su Imam Malik, ibn Ma'in, Ebu Dawud, ibn Nesai, ibn Sad, ibn Ujene, Ebu Hatim. Imam el-Buhari kaže za njega munker l-hadis. Njegovi hadis su ništavni. Isto tako kažu za njega ibn Huzeyme i Dare Kutni i drugi. Pogledajte stanja čega lanca u kome ima Asim ibn Ubejdillah. Pogledajte šta je ulema kazala za njega. Tako da riječi imama Tirmizije nisu na mjestu. Ispravno je da je hadis o učenju ezana daif. Učenju ezana na desno uho da je daif. Ovo je lanac prenosilaca. Da vidimo šta je sa tekstom hadisa. Jer kad govorimo, braćo, šerijatski argumenti su da vidite koliko je islam građen na čvrstim i postojnim temeljima. Nije to samo priča. Hadis, idemo dalje. Ne, da vidimo kakvo je stanje tog hadisa. Svaka strana se hadisa ispita. Lanac prenosilaca hadisa je slab. Zbog Asima ibn Ubejdillaha, ibn Asima, ibn Omara, ibn Khattaba, el Adeuja, el Medenija. Što se tiče metna hadisa, teksta, on je poremećen. Navodi se u raznim formama koje se ne mogu pomiriti. Nikako. Ne mogu se šta? Pomiriti. U jednoj od verzija kaže Asim, učio je ezan Hasanu uho. U drugoj verziji kaže Huseinu uho. U trećoj verziji učio je ezan u oba dva Hasanova uha. U četvrtoj verziji kaže učio je i na uho Hasana i na uho Huseina. U jednom hadisu. Pa vidimo šta, da Asim nije zapamtio. Ovo su, braće, dokazi da je hadis slab. Da je hadis slab.
No, međutim, većina učenjaka, malikijske i šafijske, angelijske prave škole, kažu da se novorođenčetu uči eza. Kažu da mu se uči eza. Što se tiče hanefijskih učenjaka, nisam mogao naći u njihovim knjigama jasno nešto, ali koliko sam mogao razumjeti da oni, Allah najbolje zna, da oni to ne smatraju sunnetom. No, međutim, kažemo, opet, jeli, pored slabosti hadisa, većina učenjaka radi šta po hadisu. Uče ezan na desno uho. Pa ko prouči ezan na desno uho, molim Allaha da ga nagradi. A preče to ne činiti. To je preče ne činiti. To je preče ne činiti. Navodi se od Omara ibn Abdelaziza da je on to radio. Kaže šejh Albani da je ta predaja lažna. Da je ta predaja lažna. Da nije ispravna. Da je to činio Omar ibn Abdelaziz. Što se tiče ikameta, tu su belaje. Ezan možda nekako i može proći na staklenim nogama da se provuče. Ali ikamet je pravi belaj. Hadis o ikametu obilježi imam al-Bejheqi u svom djelu Šu'bul Iman od Ibn Abbasa da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem proučio ezan u desno uho Hasanovo, a u lijevo ikamet. No, međutim, u lanca ovoga prenoslaca imaju tri ravije koji su slabi i jedan od njih koji se zove Al-Hasan ibn Amr Es-Sedusi kaže neka ulema da je lažan. Pa bi hadis bio šta? Apokrifan. Bio bi lažan. I ima tu isto tako Muhammed ibn Yunus koji se ništavni, njegovi hadisi su ništavni. To su znači slabe predaje. I došla je, isto tako došla je kod imama ibn Sunija i Ebu Jale od Huseina ibn Ali radijallahu anhuma da je poslanik sa osaleme rekao kome se rodi dijete pa mu prouči ezan na desno uho i kamet na lijevo uho lem ta durruhu umusibjan, neće mu šteti umusibjan, jel misli se na džine. No, međutim, u ome lancu ima Jahja ibn Al-Ala za koga imam Ahmed kaže da je lažo. Šejh Albani kaže da je ovaj hadis lažan. I u njegovom lancu ima Marwan ibn Suleiman al-Gafari, koji je isto tako potpuno slab, ništavan, kako kaže imam Haythami. Pa je učenje i kameta na lijevo uho zabranjeno. To nije dozvoljeno činiti nikako. Kao i ibadet nije dozvoljeno činiti. Jer je hadis batil. Hadis je batil. Ezan ko prouči, kaže, molim Allaha da to primi od njega, ali učenje i kameta nije ispravno nikako. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je imao običaj da mijenja imena djece. Možda spominjanje ovih predaja i ravija, nemam ja to za cilj, braći. Ja znam da to vas zamara. I to vas ne zanima. Vas zanima propisa. Međutim, da vidite da zaista ono što su islamski učenjaci spominjali od propisa, da je to ima svoju pozadinu, s tog radili na čvrstim temeljima. A nije bilo tek tako priča. Neko praktikuje, mi svi praktikovali učenje i kamete. Djeci od jedan put sad to ne može. Nije od jedan put. Ulema o tome davno govorila i pojasnila da to ne može. Samo mi možda kada smo učili, nismo dovoljno bili precizni pri jednom učenju. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao običaj da mijenja imena djece. Pa bi promijenio svako ime koje je bilo ružno. Pa tako je promijenio ime Abdul Uzza u Abdurrahman. I promijenio je Asrem u Zura. I promijenio je Asija u Džemile. I promijenio je Asi u Mutije. I promijenio je Barre u Zeynep. I Hazem u Sehl, i Zahm u Bešir. Ovo sve što sam navio došao je sve u vjerodostojnim hadisima. I našao sam skupinu hadisa koji su daif, u kojima isto mijenjaju imena. Pa neću vas zamarati s tim imenima, zato što su hadisi daif, ali ovo je sve došlo u vjerodostojnim hadisima što sam spomenuo, gdje je mijenjao imena. Ciljano sam tražio te predaje gdje je poslanik sa osanem mijenjao imena, znači mijenjao imena ashabima, želeći znači dati lijepa imena. A ime djetetu se može dati i prvi dan po rođenju i sedmi dan, kako god da se uradi ispravno, jer su došli argumenti da se može dati i prvi i sedmi dan nakon rođenja. Isto tako pitanje havane ili dadilje, ko će se brinuti o djetetu nakon razvoda, Dijete nakon razvoda treba njegu, pa je majka preča da ga njeguje i ona to lakše može činiti nego otac.
bileži, prenosi u stvari Abdullah ibn Amr ibn al-As, u predaji koju bileži imam Ebu Davud, imam Ahmed, sa dobrim lancem prenosilaca, da je jedna žena došla kod poslanika, sallallahu sallam, i kazala mu, Allahu poslaniče, kaže, ja sam se udala, pa sam bila trudna, i mome djetetu je moj stomak bio boravište, i moja dojka mu je bila izvor sa koga se napajao, i moja soba gdje je boravio krovište, i sada me njegov babo pustio, dao mi razvod braka, i hoće da uzme to dijete sa sobom. Pa je rekao poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, en ti je haku bihi malem te nukihi. Kaže, ti si preča da uzmeš to dijete kod sebe sve dok se ne udaš. Sve dok se šta? Ne udaš. I došlo je u vjerodostojnoj predaji koji bilježi imam Ahmed i Tirmizi i Hakim, od Ebu Ejuba, da je poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, rekao, ko odvoji majku od djeteta, Allah će odvojiti ga od njemu najdražih osoba na sudnjem danu. Ko odvoji majku od djeteta, da će uzvišeni Allah odvojiti njega od njemu najdražih osoba na sudnjem danu. Pa kada se majka uda, tada gubi pravo na havanet. Zato što je šta? Zaposlana sa suprugom, mužem, hoće svoje pravo. Znači, treba mu udovoljiti. Pa tako nema više vremena za dijete. Tako više nema vremena za dijete. Pa onda ta havana prelazi drugom. Tako da je to poredan u šeri. Nije to nered, haos, samo uzima ko hoće i vraća ko hoće. Nego tačno ima, znači, ko uzima. Nakon majke ide majka njena, to jeste nena. Pa nakon toga ide sestra djeteta, ako ima. To je kod Hanefija i kod Šafija i kod Hanbelija. A nakon toga ide tetka opet kod ovoga džumhura, kod većine uleme. Znači, tačno ima poredak, iako se razilaze oni, kao po pitanju drugih stvari, no međutim, kao po pitanju velije, tako se razilaze po ovom pitanju, ali znači ima nekakav red koji je, znači, o kome su govorili islamski učenjaci. Pa kada dijete dođe do godine da razlikuje, tada se napravi međlis. Kadija napravi poseban međlis i dovede se dijete i kaže mu se, izaberi hoćeš li između majke ili oca. Izaberi gdje ćeš. Pa onda dijete ima pravo, znači, da izabere. Bilježi imam Tirmizi, Ebu Davud i Nesai sa ispravnim lancem prenosilaca od Ebu Horere da je čovjek došao sa svojom suprugom kod poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, i svađaju se oko djeteta. Kome pripada? Rastali se i kome pripada dijete? Pa je poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, rekao, ja volam, o momčić, obraća svom djetetu, kaže mu, hada je buke, wa hadi umuke, fehuz bijedi, ejihima šit. Kaže, ovo ti je babo, a ovo ti je mama. Uzmi za ruku koga želiš od njih dvoje. Pa je prišao majici, uzeo je za ruku, pa je otišao sa njim. Prišao je dijete kome? Majici. Pa je dao djetetu pravo slobodnog šta? Pravo slobodnog izbora. A u rivajetu koga bilježi Ebu Davud, druga priča, i bilježi također ovu predaju, imam Nesai, Dulabi i drugi, i kaže šeha Albani da je vjerodostojna, od Rafije ibn Sinana, kaže, primio sam islam, a moja žena nije htjela primiti islam. Pa smo se, kaže, posvađali oko djeteta, hoću da je razveo ili ženu, pa se oko djeteta posvađali. Pa su došli kod poslanika, sallallahu alejhi ve selleme. Pa je rekao, sjedi na jednu stranu, a njoj je rekao, sjedi na drugu stranu. A kaže, između nas stavio curicu. Imao sam, kaže, žensko dijete sa njom. I rekao je, pozovite sada to dijete jedno i drugo. U isto vrijeme pozovite ga. Pa su ga pozvali jedno i drugo. Pa je dijete krenulo prema majici. Pa je poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, rekao, Allahumme hdiha. Kaže, gospodar moj, uputi je. Pa se vratilo ocu. Nakon dove vratila se kome? Otcu, zato što otac bio musliman. Sallallahu alejhi ve selleme. Kako je samo brinuo o tom djetetu da ne ode, znači, u ruke žene koja ga neće, znači, odgojiti na način kojim će biti zadovoljan uzvišeni Allah, te barake, o te ale. Ova prava, ljudi danas koji govore o pravu djece, o pravu ljudi, jesu li ikada razmišljali o ovim pravima koja je islam dao djetetu? Kažu, žena nema u islamu prava. Dijete
koje nema ni potpunog razuma, ni snage, ni ništa, daje mu se pravo da izabere. Pa kakav je onda hali i stanje žene u islamu? Isto tako pitanje jetima. Uzvišen Allah te bareke ta'ala kaže: "Ola taqrabu mal al-yatimi illa billati hiya ahsan." I nemojte se približavati imetku djeteta osim na najljepši način. "Inna allazina ya'kuluna amwal al-yatama dhulman inma ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira." Oni koji jedu imetak jetima nepravedno, oni u svoj stomak trpaju samo vatru razbuktalu džahennemsku. I tamo će i završiti. I kaže poslanik s.a.v. ja i skrbnik jetima smo kao ova dva u džennetu. Kaže Ebu Zer, rekao mi je poslanik s.a.v. jednog dana: "O Ebu Zer," kaže, "ti si daif, ti si slab. Nemoj," kaže, "nikada da prihvatiš da budeš odgovoran za dvojicu, da budeš im emir, niti da prihvatiš da se brineš o jetima." Ebu Zer, koji je došao u Meku da primi islam, 30 dana ostao u Bejtul Haram, nije ništa jeo, samo vodu zemzem pio. Allah dao da se udebljava da je zemzem. Da bi primio islam i da bi došao do poslanika sa osamom. Kaže, ti slab, kaže, nemoj se brinuti o tim. Pa nije lako doći u džene da budeš sa poslanikom sa osamom ovako. Bilo da te poslanik sa osamom pretekao kao što je srednjak, pretekao kaži prst, ili da ste ovako bliski u džene. Pa mu je to poslanik sallallahu alejhi ve selleme zabranio. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu koga bilježe imam Nesai, imam Ahmed i Ibn Mađe, sa dobrim lancem prosilaca od Ebu Hurajre, kaže: "Allahumma inni uharriju haqqa ad-da'ifayn." Allahu dragi, kaže, ja štitim pravo dvije skupine ljudi koje su nejake. Ali je timo ulma. Jetima i žene. Štitim pravo jetima i žene. Što se tiče jetima, nešto smo kazali. A što se tiče prava žene, ja u mojoj duši imam jednu manju enciklopediju, koju kada bih počeo govoriti, čini mi se da bi se rasputnuo. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže: ja štitim pravo žene. Znači, svaki nasrtaj čovjeka na ženu je nasrtaj na koga? Na poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Tako je, ne može biti drugačije nikako. Htjeli mi to prihvatiti ili ne htjeli, tako je. I ne može biti drugačije. Kogo drugačije razumije, pogriješio. Poslanik sa osvrame štiti pravo žene. Uvijek sam govorio, žena koja odbije supruga u postelju, a zna hadisa u kojima se kaže da je proklinju meleki do saba, je jedna od dvije žene. Ili nema pameti, ili nema potpune vjere. Treće ne može biti nikako. Ili nema razuma, ili nije shvatila svoju vjeru, nema potpune vjere. Jedno do tu dvoje. Da zna da je proklinju svi meleki, koliko ih ima, tako je došlo u hadisu. Lanet hel melaike, svi meleki. Da te proklinju svi muslimani 15 minuta, trebao bi dobro da se zapitaš gdje ćeš i šta je s tobom. A šta misliš da te proklinju svi meleki do sabaha? No, međutim, isto tako kaže, čovjek koji zna hadise, koji govore ove hadise koje smo spominjali i druge, najbolji od vas su oni koji su najbolji prema svojim ženama. I pored toga se ne ophodi prema ženi lijepo. Takav je čovjek jedan od dvojice. Ili nema pameti, ili nije shvatio vjeru. Nema treći. Znaš da ti je poslanik rekao: ja štitim pravo njeno. Kažeš: jeste Allah poslanče, ja sam spreman da se obračunam s tobom. Nije problem. To je tako značenje. Postupci su takvi i takve su značenje. A oni koji su zagrizli u svojoj osorosti, obezbijede svojoj ženi i posebnu njegu na intenzivnoj njegu. Ja štitim pravo dvojice, jetima i žene. Pa čovjek koji se ne ophodi prema ženi na najljepši način,
on nije iz svojih prsa ili udara ženu, ili govori ružne riječi. On nije iz svojih prsa izbacio džahilijet koji je bio u njemu. Džahilijet je u njegovim prsima, samo što je brada prekrila džahilijet pa se ne vidi. A da je makne, vidio bi se džahilijet. Pa je neko na njega navukao uniformu islama, a unutra je ostao truhli panj. Ništa promijenio nije. To u islamu nije tako. U islamu muž u kući nije kao boj, nego je muž. A muž je da budeš kao što je bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Da se lijepo ophodiš sa svojom porodicom. Braćo moja, ova vjera ima svoje temelje. Uđite u vjeru u potpunosti, a ne da se ulazi u vjeru kako ti koristi i kako ti odgovara. Poslanik sa osvrme kaže, kada bi Fatima, moja kćerka, ukrala, ja bih joj ruku odsikao. Pogledajte pravednost. Pa je obaveza, braćo, čovjeku da brine o svojoj porodici. Jer je tvoja porodica emanet kod tebe. Bićeš pitan na sudnjem danu za svoju porodicu. Kako za djecu, tako i za ženu. Pa će jedni ljudi ući u džahennem zbog porodice zato što se nemarno odnosili. Previše blagi bili, sve dozvolili. Sve može, samo klima glavom. On je tu da samo klimne glavom da potvrdi. Ne vodeći računa o porodici. A drugi zbog svoje grubosti i osorosti, isto tako će završiti. Nijedno ni drugo. Nego budi kao što je bio poslanik sa osvrme i kao što te uči tvoja i kao što te uči tvoja časna vjera. Koliko ljudi, braće, uđe u kuću i kada uđe onako sav namrgođen, spušen, kao da kaže mrtvim jezikom أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Utječem se Allahovim potpunim riječima o zla koga je stvorio, gledajući ženu i djecu. Poslanik sa prvo kada ušao u kuću koristio misvak, pa se osmijehnuo, pa selam nazvao. To je sve suprotno praćao ahlaku islama. I tako mi Allaha, čovjek ne može osjetiti slast vjere dok ne počne primjenjivati islam u svom životu. Naučio si da budeš grub, u redu. To je priroda čovjeka, nisi znao. Ali kako se dobija blagost? Onako kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. El hilmu bi tahallum, wal ilmu bi taallum. Do juče nisi ništa znao, džahil si bio i počeo si učiti vjeru i naučio sva što vidi, al tako? Učenjem. E kaže, tako je i blagost, da vježbaš se blagost. Pa kad trebaš da budeš grub, ne, obuzdaš svoju sržbu i neću je ispoljiti. I tako čovjek mijenja sebe. U protivnom, da ne bi bilo to čovjek kaže, ne, ja sam ovakav i ne mogu se promijeniti. Pa dobro, da šta je onda islam kod tebe? Islam mijenja ljude, popravlja stanje njihova na dunjalku i na ahiretu. Kako islam popravlja svoje stanje? Popravlja tvoje stanje kad trebaš kazati kog ćeš oženiti drugu ženu, treću ili četvrtu. Jer to ide tebi u prilog. To je pogrešno. Molim Allaha te barake o ta'ala da nas pouči našoj vjeri. I da nam omogući i olakša praktikovanje vjere, da popravi stanje naših porodica, posebno naše djece, da nas učvrsti na šehadetu en la ilaha ila Allah i da nas spoji u džennetu sa našim poslanikom, sa ovak srme, iskrenim dobrim više ljudima, divni su oni duši. Allah, ta'ala, sallallahu ala nabina Muhammed, wa ala alihi wa sahabi,